Optuženi su osuđeni za zločine nad muslimanskim stanovništvom i drugim nehrvatima od 1992. godine do 1994. godine. Sud je potvrdio postojanje etničkog čišćenja i udruženog zločinačkog poduhvata za delove Bosne i Hercegovine koji bi ušli u sastav takozvane Velike Hrvatske. Nekadašnji premijer Herceg Bosne Jadranko Prlić jednoglasnom odlukom veća osuđen je na 25 godina zatvora, a bivši ministar odbrane Bruno Stojić na 20 godina. Komandanti glavnog štaba Hrvatskog vijeća odbrane, generali Slobodan Praljak i Milivoj Petković, osuđeni su također na po 20 godina zatvora. Komandant vojne policije Valentin Ćorić osuđen je na 16 godina zatvora, dok je načelnik kancelarije za razmjenu zarobljenika Berislav Pušić osuđen na 10 godina. Svima njima u kaznu će se uračunati vrijeme koje su proveli u pritvoru. Tokom suđenja izvedeno je 10.000 dokaza i 145 svedoka optužbe i 60 svedoka odbrane. Šestorica Hrvata u 26 tačaka optužena su za zločine protiv čovečnosti, kršenje zakona i običaja ratovanja i povrede ženevskih konvencija počinjene progonom, ubistvima, razaranjem, zatvaranjem u logorima i deportacijama. Optužnica je obuhvatila zločine počinjene na području opštine Prozor, Gornji Vakuf, Jablanica, Mostar, Ljubuški, Stolac, Čapljina i Vareš.